Poštovani gledaoci, počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Građani Srbije mogu slanjem SMS poruke na broj 1003 donirati novac koji će biti iskorišćen za saniranje posledica zemljotresa u Turskoj i za pomoć porodicama poginulih, saopštila je danas vlada Srbije. Cena poruke je 200 dinara i može se poslati sa mreža svih mobilnih operatera koji posluju na teritoriji Republike Srbije. Broj žrtava razornog zemljotresa koji je u ponedeljak pogodio Tursku i Siriju premašio je 24.000, saopštile su tamošnje vlasti. Naknadni potres jačine 4,5 jedinice po Richteru zabeležen je danas u turskom gradu Gaziantep-u na području koje je u ponedeljak pogodio razorni zemljotres. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić napominje da se u narednih 5-6 meseci očekuje eskalacija sukoba u Ukrajini i da će se Srbija zbog geopolitičkih dešavanja naći između čekića i nakovnja i da će pritisci kada su u pitanju odnos prema Rusiji i Kosovu i Metohiji biti neuporedivo snažniji. Vučić je izjavio da će se truditi da dokle god je to moguće ne bude izbora, mada će to, kako je rekao, tražiti opozicija i dodao da ne bi voleo da se to desi ove godine, ali da ne isključuje tu mogućnost. Ministar odbrane Miloš Vučević rekao je za RTS da je situacija na Kosovu i Metohiji dalje napeta i nepredvidiva, imajući u vidu čitav niz jednostranih poteza koje je administracija u Prištini povukla. Naglašava da Priština konstantno ima neke aktivnosti koje su usmerene na podrivanje svih postignutih sporazuma. Srbi se osjećaju nelagodno i nesigurno na Kosovu i Metohiji jer ne znaju šta Aljbin Kurti može novo da smisli, istakao je Vučević. Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje raspisao je konkurs za prijem zahteva za upućivanje penzionera na rehabilitaciju u banjama, prema kome pravo na desetodnevni oporavak u banjama i lečilištima Srbije imaju korisnici starosnih, invalidskih i porodičnih penzija, čija primanja iznose do 37.809 dinara i koji osim penzije nemaju druga lična primanja. Kako se navodi u saopštenju fonda PIO, penzioneri se na konkurs mogu prijavljivati do 2. marta. Savet za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova u skladu sa programom korišćenja sredstava za finansiranje unapređenja bezbednosti saobraćaja na putevima na području opštine Stara Pazova za ovu godinu raspisuje javni poziv za podnošenje zahteva za dodelu besplatnih autosedišta za decu rođenu u periodu od 1. jula do 30. septembra prošle godine. Obrazac zahteva može se preuzeti u prostorijama opštinske uprave opštine Stara Pazova Svetosavska 11, svakog radnog dana od 7.30 do 15 časova, kao i sa zvaničnog sajta opštine Stara Pazova. Rok za podnošenje zahteva je do 8. marta. Pioniri i kadeti fudbalskog kluba Jedinstvo su sinoć otputovali na pripreme u Igalo u Crnu Goru, a ekipa radio televizije Stara Pazova bila je da ih isprati. Pioniri i kadeti fudbalskog kluba Jedinstvo već po tradiciji otputovali su na pripreme u Igalo. 55 pomaka će uz 6 trenera u narednih nedelju dana usavršavati svoje sportske veštine u susret novim takmičenjima koje im predstoje na proleće, a ujedno se učiti socijalizaciji i jačati timski duh. Bio sam je prošle godine, lepo je uglavnom i očekivanja su da ćemo da treniramo što više i da pokažemo što bolje rezultate. Očekujem da će biti naporno kao i prošle godine, ali će nam se sve to vratiti u maju kada bude gotovo prvenstvo. I kada kažeš naporno, šta to znači? Treninzi svakodnevno? Pa da, dva treninga dnevno, jedna ili dve kontrolne utakmice i vidjet ćemo šta će biti na kraju. Predsednik fudbalskog kluba Jedinstvo Mihal Hric naglasio je posebnu zahvalnost roditeljima koji su platili smeštaj i opštini Stara Pazova koja je finansirala put i koja je uvek znala da prepozna napore u cilju ozdravljenja staropazovačkog fudbala i vraćanja na stare staze uspeha. Za tih 7 dana imaće najmanje 14-15 treninga. Biće socijalizovani, znači naučiće da žive u jednom timu, u ekipi, u kolektivu, znači da pored svojih povećanja svojih fizičkih i fudbalskih sposobnosti da malo da se socijalizuju, odnosno da nauče da žive u kolektivu. Mi ne gledamo to da nam budu rezultati na prvom mestu, na prvom mestu gledamo da
za 2-3 godine od ovih momaka 5-6 tih mladih igrača zaigra u prvom timu, da bi opet u ekipi bilo bar polovina Staropazočana, osnovno naših momaka koji su potekli iz naše pionirsko-mladinske škole. Dve kategorije pionira su u jesenas bile prve i druge, omladinci su bili treći i kadeti drugi, što je za klub vrlo značajno kako bi i na proleće u takmičenja ušli puni elana. U nedelju 12. februara odbojkaški klub Jedinstvo gostuje ekipi UBA u okviru 16. kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije. Odbojkašice omladinca iz Novih Banovaca putuju u Obrenovac, gde će protiv domaćina ekipe Tenta odigrati utakmicu 16. kola Superlige Srbije. Tent trenutno zauzima 5. mesto na tabeli, dok je omladinac 10. Odbojkaši Jedinstva iz Stare Pazove dočekuju ekipu Spartaka iz Subotice. Pred 16. kolo Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije Jedinstvo zauzima 8. mesto na tabeli, dok je Spartak 3. Bliži se završnica košarkaške sezone i svaka utakmica je od izuzetnog značaja, a posebno na domaćem terenu. U 22. kolu Admiral Bet košarkaške lige Srbije danas u Staru Pazovu košarkaški klub Dunav dočekuje Slogu iz Kraljeva. Gosti se nalaze u sredini tabele, a dobre rezultate pružaju ujedno i u ABA drugoj ligi, pa košarkašima Dunava sigurno neće biti lako da dođu do preko potrebnih bodova. U prvom delu sezone Sloga je u Kraljevu slavila rezultatom 73-65, a u ovaj duel ulaze nakon pobede nad Dinamikom. Alasi su u prethodnom kolu poraženi na Zlatiboru, ali veruju da uz pomoć navijača mogu do pobede. Pozivaju se svi navijači, prijatelji kluba i ljubitelji košarke da dođu i podrže košarkaše Dunava u ovoj bitnoj utakmici. Sutra oblačno, na severu uglavnom suvo, u ostalim krajevima mestimično sa snegom uz stvaranje, a na planinama manje povećanje visine snežnog pokrivača. Najniža jutarnja temperatura od -6 do 1, najviša dnevna od 3 do 8 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijetan dan.